Patronu delatnostu mešovitim patronama tokom turističke sezone započeli smo 1. jula u tri grada na teritoriji Republike Crne Gore. Predstavnici našeg ministarstva, naši policijski službenici se nalaze u Baru, Budvi i Herceg Novom. Pripadnici ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srbije, naši građani, državljani Republike Srbije koji trenutno borave na području Crne Gore, da li turistički, da li po nekom drugom pitanju, mogu u svakom momentu da se obrate putem telefona koji je dostupan 24 sata dnevno. Svakako ćemo im pomoći i izaći u susret našim građanima da se i ovde tokom svog boravka osjećaju bezbedno i sigurno.